Socijalisti su nezadovoljni i uznemireni zbog hapšenja dvojice visokih funkcionera ove stranke, Srđana Ljubojevića i Milovana Čereka, osumnjičenih za primanje mita. Dok se preispituje stabilnost vladajuće koalicije u Srpskoj, klupko oko slučaja Čerek polako se odmotava. Dervensko preduzeće 2D Živković nije jedino od koga je Čerek tražio mito. Milovan Čerek uhapšen je gotovo po identičnom scenariju kao i njegov stranački kolega mjesec dana ranije Srđan Ljubojević. Za samo nekoliko sati načelnik opštine Brod zajedno sa Borom Miloševićem, direktorom Direkcije za obnovu i razvoj i sekretaricom Socijalističke partije, uhvaćen je na djelu. Policiji ga je kao na tacni servirao jedan od vlasnika dervenske firme 2D Živković, koja je prošla na tenderu i izgradila brodske bazene, čija je vrijednost preko 2 miliona maraka. Od izvora bliskog istrazi saznajemo da je načelnik Čerek zauzvrat tražio 140.000 maraka. Jedan od vlasnika dervenske firme mu je odmah lično dao 9.000, a 80.000 maraka preko posrednika Bore Miloševića. Posljednjih mjesec dana Živkovića su Čerek i Milošević pritiskali da im isplati još 35.000 maraka, zbog čega je vlasnik dervenske firme slučaj prijavio policiji. Da vas zamolim da nas ne zovete po tom pitanju. Stvarno nemamo šta na to reći, niti želimo, pustite nas i to je sve što imam da kažem. U saradnji sa specijalnim tužilaštvom Živković je, tvrdi naš izvor, u petak predao obilježenih 35.000 maraka Bori Miloševiću, koji je rekao da će 10.000 zadržati za sebe, a 25.000 dati načelniku. U prostorijama Socijalističke partije dio novca predao je Čereku, a on sekretarici. Nakon čega su pripadnici MUP-a i specijalnog tužilaštva pretresom prostorija našli 10.000 maraka kod Miloševića i praznu kovertu kod Čereka. Ostatak novca pronađen je kod sekretarice u njenom automobilu. Niko iz specijalnog tužilaštva nije želio pred kameru. Istraga je, kažu, u toku i svaka informacija više bi je ugrozila. Samo su nam potvrdili da je u istrazi mnogo zanimljivih detalja koji će najvjerovatnije proširiti cijeli slučaj Čerek. A da se klupko odmotava, govori to da firma Živković nije jedina od koje je Čerek tražio mito. U trenutku kada su krili novac u opštinu i došao i Milivoje Šormaz, vlasnik firme Limikom iz Banja Luke, koja je snabdjevala brodsku toplanu mazotom. Načelnik je nezvanično i od njega tražio 100.000 maraka kako bi mu opština isplatila dug od 970.000. Šormaz mu je tada donio prvu ratu od 10.000 maraka, nakon čega je upao u klopku. Samo dane ranije Šormazu je isplaćeno 250.000 maraka duga, potvrđeno nam je u brodskoj toplani. Čereku je određen jednomjesečni pritvor i brani se ćutanjem. Boro Milošević, Milivoje Šormaz i sekretarica, koja će biti glavni svjedok, su sve priznali i pušteni su da se brane sa slobode. Sve je neobično zato što se to upravo događa kada je počela predizborna kampanja i kada se radi posebno u slučaju Milovana Čereka o čovjeku koji je noseći kandidat za novog načelnika opštine Brod i koji je sasvim sigurno trebao, ja i dalje mislim da treba i da mora, sada još i više sam u to uvjeren, pobijediti na izborima u Brodu. Očito da se njegov protiv kandidat i oni koji njega podržavaju uplašili da ponovo ne izgube. A jedini protiv kandidat je Ilija Jovičić iz SNSD-a. Lider ove stranke tvrdi da hapšenje nisu nikakav udar na Socijalističku partiju. Mi apsolutno ne štitimo nikoga. Da neko bude iz SNSD-a ne bi bio zaštićen ni jednog trenutka. Ne očekujem ni bilo koga drugog da štiti svoje kadrove. Naravno to nije Socijalistička partija, to radi se pojedincu i na taj način posmatra. Mi želimo da nastavimo, ako neko drugi hoće da to dovodi u pitanje, neko samo izvoli, nikakav problem nije, nikoga nećemo zadržavati. I dok mnogi tvrde da je hapšenjima kadrova Socijalističke partije poljuljana koalicija, Petar Đokić poručuje da se time neće baviti do 7. oktobra. Kako se budu ostali ponašali, takve će korake i oni praviti. Ono što je javnost posebno zainteresovalo je Đokićeva izjava da stranke finansiraju kampanje tako što uzimaju novac od privrednika kojima kasnije vraćaju usluge. Što je prava rijetkost da jedan visoko pozicionirani političar, i to iz vlasti, otvoreno priznao ono što sve stranke kriju. I gospodin Čerek je primio novac od nekoga sa kim je sarađivao u proteklom vremenu i to rade sve partije. Ali je problem što Socijalistička partija koja u kampanji prikupi nekih 300.000 maraka, to je problem kako ona do toga dođe. Kada to podijelite na 61 odbor gdje mi imamo listu, da vidite koliko je to je par hiljada po jednoj opštini. Druge partije prikupe nekoliko miliona i to nije problem.
I dok socijalisti tvrde da je sve to namještaljka, opština Brod je trenutno bez kormilara. Već mjesec dana nemaju ni zamjenika načelnika jer je skupštinska većina izglasala nepovjerenje Nenadu Šukurmi. Novi zamjenik nije izabran, već je Čerek zadužio svog šefa kabineta Nedeljka Ruškića da ga mijenja. Zakon o upravi lokalnoj samoupravi Republike Srpske predviđa mogućnost da lokalni parlament vanredno zasjeda, te da imenuje vršioce dužnosti zamjenika načelnika opštine umjesto izabranog načelnika koji je trajno spriječen. U skupštini opštine tvrde da će problem uskoro riješiti. Za sad tvrdimo da će administrativna služba uspješno izvršavati svoje zadatke i bez obzira na odsutnost načelnika. Za sve dalje korake obratit ćemo se Ministarstvu lokalne uprave i samouprave. Smijenjeni zamjenik načelnika tvrdi da na kolegijumima nikada nisu razgovarali niti su imali uvid u velike projekte kao na primjer gradnja bazena. Sve je bilo pod velom tajni. Načelnik jednostavno ne dozvoljavao da se po tome čačka, jer ako se po tome počne malo čačkat, onda on povampi. Zanimljivo je i to što je uhapšeni načelnik po struci pravnik i ima bogato radno iskustvo i u pravosudnim institucijama. Bio je sudija za prekršaje u Derventi, predsjednik suda za prekršaje u Bosanskom Brodu te načelnik kriminalističke službe u Centru javne bezbednosti Brod. Nije u redu od njega tu ni najmanje, ne znam šta rekao. To je previše uradio što je uradio. Mislim da nije kriv i da je to samo prljava igra politička pred predizbornu kampanju. Ako je uradio, neko odgovara. Uzeo stolike pare, u mene čerka studira, nije gdje ispala stipendije. Čerek i dalje ostaje kandidat za novi mandat načelnika opštine jer CIK poznaje samo pravosnažne presude. Pritvorsku jedinicu na Tunjicama mu je u narednih mjesec dana ustupio